Zbog velikog oštećenja na zgradi Centra za informisanje i kulturu tokom zemljotresa, radnici ovog preduzeća od 2020. godine rade na dvije lokacije. Studio radija i televizije je i dalje u prostorijama oštećene zgrade. Međutim, novinari i uprava su je morali napustiti zbog mogućeg daljeg urušavanja dijela objekta u kojem su radili. Radno mjesto direktora i pravnika već 16 mjeseci je u holu Doma kulture, dok su novinari, snimatelji i montažeri u dvije uske biletarnice. Već je zaista dugo vremena kako radimo i djelujemo u improvizovanom prostoru. Svi smo zajedno na malom prostoru koji nije izolovan, koji nije uopšte prikladan našem poslu. Novinarstvo je zahtjevna profesija i kada se radi u najboljim uslovima. Međutim, nekako smo istrajali se ovo vrijeme, ali zaista se nadamo da ćemo prije naredne zime, dok je god ovako lijepo vrijeme, dok se mogu izvoditi građevinski radovi, nadamo se zaista da će zgrada biti završena, renovirana, da ćemo prije sljedeće zime biti u novom prostoru. Raditi u improvizovanim uslovima bio je najveći izazov za lokalni medij od njegovog nastanka do danas. Međutim, radnici i rukovodstvo uspješno se bore i sa ovom nepredviđenom situacijom. 16 mjeseci raditi ovako odgovoran posao iz improvizovanih uslova zaista je bio zahtjevan zadatak, ali opet moram da kažem, zahvaljujući kolektivu koji moram da pohvalim, koji je stoički iznio ovu situaciju, mi ni jednog minuta nismo obustavili emitovanje ni jednog ni drugog programa. Svakodnevno sve informacije, bitne informacije do naših sugrađana su stizale i moram da kažem da je taj posao zaista dobro odrađen i da se i dalje radi iz tih improvizovanih uslova. Opština Kozarska Dubica će sa 500.000 maraka rekonstruisati ovu zgradu koju dijele Centar za informisanje i kulturu i Narodna biblioteka. Tender je završen i izabran je izvođač radova. Očekujemo da će se za neki desetak dana uvesti najpovoljniji izvođači u radov. Za nekih 100 dana očekujemo da će biti potpuno rekonstruisana ta zgrada i to je, znači, su sredstva koja su obezbeđena iz donacije Vlade Republike Srbije. Novac za rekonstrukciju zgrade obezbijeđen je donacijom Vlade Srbije. Iz Centra za informisanje i kulturu ističu da je za obnavljanje zgrade, osim novčane pomoći Vlade Srbije, značajno što su imali razumijevanje lokalnog rukovodstva te srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika, koji se, kako kažu, založio da dio novca za obnovu od zemljotresa dobije i Kozarska Dubica.